Za usvajanje rešenja o dodeli mandata narodnim poslanicima novog saziva Skupštine Srbije juče je glasalo 10, a protiv 5 članova Republičke izborne komisije. Predsednik RIK-a Vladimir Dimitrijević podsjetio je da je ovo telo na sednici 12. januara u skladu sa zakonom o izboru narodnih poslanika usvojilo ukupan izveštaj o rezultatima izbora za narodne poslanike koji je objavljen u službenom glasniku Srbije kao i na web stranici komisije istog dana, čime su se, kako je rekao, stekli uslovi da Republička izborna komisija dodeli mandate narodnim poslanicima, kandidatima sa izborne liste koji su osvojili poslaničke mandate. Tako je od ukupno 250 mandata, lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane osvojila 129, 65 mandata lista Srbija protiv nasilja, 18 lista Ivica Dačić premijer Srbije, 13 Nada za Srbiju, koliko i lista Mi glas iz naroda. 6 mandata osvojio je Savez vojvođanskih Mađara, Ujedinjeni za pravdu, Usamez Ukorlić, Tomislav Žigmanov, 2 mandata, a po 1 SDA Sandžaka, Sulejman Ugljanin, Politička borba Albanaca se nastavlja, Šaip Kamberi i Ruska stranka Slobodan Nikolić. Član Republičke izborne komisije Tanasije Marinković tražio je da postupak donošenja rešenja o dodeli mandata bude prekinut zbog žalbe liste Srbija protiv nasilja, te naveo da se pred Ustavnim sudom trenutno vode 2 postupka po zahtevima opozicije, jedan predat u novembru prošle godine, jedan u januaru, ali da nema informaciju da je sud pokrenuo rešavanje tih predmeta. Pomenimo i da je rok za konstituisanje Narodne skupštine 30 dana od dana proglašenja konačnih rezultata izbora. Za većinu u skupštini potrebno je 126 poslanika, dok je rok za formiranje vlade Srbije 90 dana od dana konstituisanja Srpskog parlamenta.